Reč je o projektu u oblasti izgradnje kapaciteta u visokom obrazovanju. Direktorka ove visokoobrazovne ustanove Emilija Popović kaže da je cilj projekta osnivanje centara za stalno učenje i neprekidno sticanje znanja u visokoškolskim ustanovama koje obrazuju buduće vaspitače. Otvaranje metodičkih centara, odnosno centara za celoživotno učenje, što jeste, moralo bih reći, stil života svakog prosvetnog radnika. Nama je naravno izuzetno velika čast i zato što su nam ukazali poverenje da budemo ravnopravni učesnici na ovom projektu. Inače, kako sam rekla, projekat je međunarodnog karaktera, tako da imamo partnere iz Engleske, Rumunije, Mađarske, Slovenije, iz visokih strukovnih škola za vaspitače, iz Subotice, Vršca, Novog Sada, Sremske Mitrovice, Kruševca i naša škola je naravno ravnopravni partner na jednom ovakvom projektu. Prisutna je pozdravila načelnica Pirotskog upravnog okruga Dragana Tončić, koja je tom prilikom naglasila značaj visoke škole kao jedine ovog tipa u okrugu. Vlada Republike Srbije svestrzno posmatra i pomaže rad ove ustanove. Ovaj treći sastanak na projektu Keep Educating Yourself nije slučajno odabran da se danas održi kroz tri dana u ovoj ustanovi. S obzirom da je ova visokoškolska ustanova prošle godine u novembru mesecu potpisala i partnerski odnos i postala direktni partner na projektu, što je naravno za svaku pohvalu. Visoka škola strukovnih studija za obrazovanje vaspitača partner je na projektu u okviru Erasmus Plus programa. Reč je o programu Evropske unije koji obezbeđuje sredstva za projekte saradnje, između ostalog u oblasti obrazovanja.